Da li građani Crne Gore učestvuju u donošenju odluka onoliko koliko bi željeli? Da li nadgledaju ispunjavanje ciljeva na koje se država obavezala? Postoji li mogućnost većeg uključivanja građana u te procese? Odgovori na ova pitanja u fokusu su najnovije inicijative sistema Ujedinjenih nacija u Crnoj Gori, koja za cilj ima identifikovanje načina za veće uključivanje građana u donošenje odluka i u nadgledanje ispunjavanja ciljeva na koje su se donosioci odluka obavezali. Riječ je o drugoj fazi postmilenijumskih nacionalnih konsultacija. Proces uključuje građane u definisanje novog seta razvojnih prioriteta koji će se nadovezati na milenijumske razvojne ciljeve od 2016. godine. Do sada u konsultacije su uključilo više od 3 miliona građana širom svijeta. Mi znamo da milenijumski ciljevi razvoja su bili definisane posebno svjetskim liderima. Ovog puta Ujedinjene nacije žele da se to uradi na malo drugačiji način i da čujemo i glas građana širom svijeta, da znamo koje su prioritete, razvojne prioritete običnog čovjeka i posebno se fokusiramo na ranjive grupe. Crna Gora je imala vrlo zapaženo mjesto u prvoj fazi postmilenijumskih konsultacija organizovanoj 2013. Više od 8.000 ljudi iz Crne Gore, odnosno 1,3% populacije, aktivno se uključilo u proces i prepoznalo 8 razvojnih prioriteta, uključujući zapošljavanje, zdravstvo, obrazovanje, razvoj infrastrukture, vrijednosti, zaštitu životne sredine, ravnopravnost i borbu protiv korupcije. Nakon što su građani jasno saopštili šta su njihovi prioriteti, Ujedinjene nacije nastavile su proces fokusirajući se na to kako ostvariti te prioritete i kako građane u većoj mjeri uključiti u procese koji se tiču njihove budućnosti. Tako su se u fokusu druge faze postmilenijumskih nacionalnih konsultacija našli mehanizmi participativnog monitoringa. A šta to zapravo znači? Cilj procesa je da ispitamo mogućnosti većeg učešća građana u nadgledanje rada državnih organa, kao i da dobijemo predloge od građana kako da uspostavimo efikasniji način komunikacije sa vladom i na taj način da oni mogu efikasnije da prate sprovođenje razvojnih politika. Druga faza postmilenijumskih konsultacija organizovana je u 3 etape. Mapiranje, provjera odgovornosti i testiranje jednog od mehanizama. U prvoj etapi mapiranja identifikovani su postojeći mehanizmi učešća građana u donošenju odluka i kontroli rada državnih organa. Uslijedila je faza provjere odgovornosti. U direktnoj komunikaciji sa građanima prikupljena su njihova mišljenja o učešću u donošenju odluka i kontroli rada državnih organa. Dijalog sa građanima vođen je kroz 2 forme, kroz serijal fokus grupa i putem online upitnika. Sistem Ujedinjenih nacija i partneri su u diskusiju o načinima većeg učešća građana u donošenju odluka uključili, između ostalih, i raseljena lica, starije osobe, djecu, Rome, žene preduzetnice, zatim stanovnike udaljenih planinskih područja, kao i mlade sa smetnjama u razvoju. Kroz vrlo dinamičan dijalog, svi oni su ukazali na neke od glavnih prepreka za veće učešće u donošenju odluka. Glavni preduslov učešća građana jeste informisano. Institucije treba da definišu čitavu tu proceduru i odrede rokove za koje se mora završiti procedura koja je usmjerena na rješavanje problema i pitanja građana. Znači, trebalo bi da nas i invalide uključe u mnoge odluke. U donošenju odluka, o izboru najboljih rješenja, o izboru najboljih investicija trebao bi da bude uključen i svaki građanin. Ja mislim da bi donosioci odluka trebali da budu više upućeni u naše probleme. Depolitizacija društva bi omogućila veće učešće građana u donošenju odluka. Jedan od vidova što boljeg učešća građana u odlučivanju jeste otvorenost državnih organa. I ovoga puta glas građana bio je jasan. Ključne preporuke građana su da prije svega treba unaprijediti informisanost građana o postojećim mehanizmima pomoću kojih mogu iznijeti svoje mišljenje. Da informacije treba učiniti dostupnim. Građani su također ukazali da je neophodno uvećati uključenost ugroženih kategorija stanovništva. U finalnoj fazi procesa testiran je konkretan mehanizam participativnog monitoringa kojim je omogućena direktna komunikacija građana i donosioca odluka putem specijalizovanog web portala. 7-dnevno testiranje mehanizma sprovelo je Ministarstvo turizma i održivog razvoja, čiji su službenici odgovarali na pitanja građana u roku od 48 sati. Faza testiranja pomogla je da se ustanovi šta funkcioniše, a šta ne.
Proces konsultacija rezultirao je konkretnim preporukama, između ostalog da postojeći alati koji omogućavaju učešće građana moraju biti više vidljivi. Savremene tehnologije su isplative i treba ih koristiti više, kao i sve raspoložive kanale komunikacije. Zatim, kroz unapređenje komunikacije sa građanima, povjerenje u donosioce odluka treba da bude obnovljeno kako bi novi razvojni ciljevi bili prihvaćeni i nadgledani i na lokalnom nivou. Rezultate i preporuke proistekle iz procesa konsultacija Crna Gora je uputila Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija. Bio je to još jedan direktan doprinos građana Crne Gore globalnom procesu definisanja buduće agende održivog razvoja.